U izvještaju za period od 16. aprila do 15. jula ove godine generalni sekretar Ujedinjenih nacija pozvao je lidere u Beogradu i Prištini da nastave dijalog o normalizaciji odnosa i pokažu spremnost na kompromis, ali konstatuje da se u praktičnoj primjeni dogovorenog nije mnogo odmaklo. Sprovođenje sporazuma Beograda i Prištine nije značajno napredovalo uz međusobno okrivljavanje dve strane za neispunjavanje obaveza. Napeta politička situacija i opozicioni protesti na Kosovu uticali su na angažovanje Prištine, dok su parlamentarni izbori i proces formiranja vlade uticali na pažnju Beograda. Na početku sednice putem video linka iz Prištine uključio se šef UNMIK-a Zahir Tanin, koji je između ostalog rekao da su na Kosovu loša ekonomija, nezaposlenost i zdravstvena zaštita mnogo veći problem nego međuetnički odnosi i da perspektiva članstva u Evropskoj uniji i briselski razgovori ostaju kamen temeljac pomirenja. Srpski šef diplomatije saopštio je da će Beograd nastaviti razgovore sa Prištinom bez obzira na nekonstruktivnost druge strane. Kao što je poznato, zajednica srpskih opština još nije osnovana. I ovom prilikom bih podsjetio da je postizanje briselskog sporazuma bilo motivisano težnjom za iznalaženje mogućnosti za sistematsku institucionalnu zaštitu srpske zajednice na Kosovu i Metohiji. Usled nepostojanja adekvatnih institucionalnih mehanizama kojima bi se efikasno štitili njeni interesi. Shodno dogovoru, taj zadatak je trebalo da izvršava upravo zajednica srpskih opština, čime se ona suštinski nadovezuje na rezoluciju 1244 iz 1999. godine. Umjesto da njeno uspostavljanje bude centralno pitanje koje je moralo biti sprovedeno što hitnije, ona je postala predmet političkih ucena. Ambasadorka Kosova u Vašingtonu Fljora Čitaku ponovila je stav da je Kosovo nezavisna država koja je spremna na dijalog, ali da, kako ona kaže, problem je u dvoličnim postupcima Srbije. We are committed. Posvećeni smo dijalogu u Briselu, ali smatramo da taj proces treba da ima i rezultate. Dijalog je važan, ali primjena sporazuma je ključna. Mi ćemo primijeniti svaku tačku sporazuma iz Brisela, ali to teško ide jer Srbija i dalje finansira paralelne institucije širom Kosova i pokušava da stvori svoju koloniju na severu Kosova. S jedne strane, Srbija delimično sprovodi sporazum, ali istovremeno ga grubo krši održavanjem paralelnih struktura. Dačić je pozvao zemlje koje nisu priznale nezavisnost Kosova da, uprkos pritiscima, ostanu dosledne u poštovanju međunarodnog prava.